opštini. I u opštini Čukarica najviše glasova su dobile 4 izborne liste. Na opštini Čukarica dve liste koje su osvojile najviši broj glasača je lista Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd sa procentom od 47,5%. Sljedeća lista je lista Dragana Đilasa sa 19,98% i još dve stranke su, to jest dve izborne liste su prešle cenzus, odnosno Aleksandar Šapić i SPS koalicija sa 5,23, odnosno Šapić sa 7,41.